U skladu sa zakonom i zakonskim ovlašćenjem, zakazujem konstitutivnu sednicu Skupštine opštine Prijedor. Shodno članu 56. stav 4. Zakona o lokalnim izborima i člana 4. stav 3. Poslovnika Skupštine, konstitutivnom sednicom predsedava najstariji odbornik, kome u radu pomažu dva najmlađa odbornika, sekretar Skupštine iz prethodnog saziva. Pozivam najstarijeg odbornika Dimitrija Nikolića na osnovu evidencije koja je utvrđena i najmlađe odbornike Milicu Veljković i Aleksu Ćirića i sekretara Skupštine iz prethodnog saziva da preuzmu rad sednice. Izvolite.